zdravstvo u Tuzli. Od 1. januara naredne godine penzije veće za 5%. Od posljedica ranjavanja danas preminuo Kristijan Botić. Formira se specijalan tim za borbu protiv korupcije. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Proizvodnja visokokaloričnog mrkog uglja naš je zadatak. Privredni i društveni razvoj naši su ciljevi. Investicije i osavremenjavanje proizvodnje naš su prioritet. Zadovoljni kupci su naš ponos. Rudnici mrkog uglja Banovići za topliju i svjetliju budućnost. Poštovani gledatelji, želim vam dobar dan. U tuzlanskom naselju Tušanj danas oko 16 sati dogodilo se ubistvo i pokušaj samoubistva. Dolaskom na lice mjesta ekipa radiotelevizije Slon doznaje da je ubijena muška osoba inicijala H.A. u haustoru zgrade na adresi Meše Selimovića broj 43 naselje Tušanj. Kako saznajemo na licu mjesta, ubijen je Halid, profesor koji je, evo da kažemo, svoju penziju zaradio u Tuzli. Za njegovo ubistvo sumnjiči se njegov komšija Fadil, koji je pokušao da izvrši samoubistvo nakon što je Fadilu nanio više ubodnih rana nožem. Muška osoba inicijala F.A. koja je izvršila ovo krivično djelo pokušala je izvršiti samoubistvo prerezavši sebi vene. Brzom intervencijom hitne medicinske pomoći Tuzla povrijeđenom je ukazana prva pomoć te je prebačena u Univerzitetski klinički centar Tuzla. Više informacija o ovom slučaju večeras u emisiji Ekstra Info u 23 sata. U toku je policijski uviđaj. Predsjednik Saveza udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine Omer Omer Efendić izjavio je za radioteleviziju Slon da će penzije od 1. januara naredne godine biti veće za 5%. Rezultat je to dogovora postignutog danas s premijerom Nerminom Nikšićem. Međutim, to ne znači otkazivanje protesta koje su penzioneri najavili za 24. septembar, budući da nije udovoljeno njihovim osnovnim zahtjevima. Sa penzijom od oko 300 konvertibilnih maraka u našoj zemlji živi više od 620.000 penzionera. Zbog činjenice da troškovi života svakodnevno rastu, a da se penzije nisu povećavale već godinama, penzioneri u Federaciji Bosne i Hercegovine za 24. septembar najavili su proteste sa osnovnim zahtjevom – povećanje penzija za 10%. Druga dva zahtjeva bila su da se promijeni zakonska regulativa rada na crno i da se pojača aktivnost na naplati doprinosa. Oba zahtjeva su prihvaćena i vlada već priprema set zakona u paketu koji se odnosi na rad na crno, inspekciju, doprinose, zakon o radu i tako dalje. Penzioneri od vlade također zahtijevaju usvajanje strategije reforme u penzionom sistemu sa setom pratećih zakona. Pošto je reforma u parlamentu federacije, mi ćemo uputiti naše primjedbe i prijedloge, a posebno ćemo tražiti da se izvrši pravedniji obračun za sve penzionere u federaciji penzija kroz bodovni sistem. Do povećanja penzija u ovoj godini ipak neće doći. Nismo se dogovorili, nije se mogla iznaći sredstva za povećanje penzija za 3 mjeseca u ovoj godini. Predloženo je da se povećaju penzije 1. januara u idućoj godini za 5%. Sredstva bi se obezbijedila primjenom zakona o otpisu ovih zateznih kamata, zatim iz nekih drugih izvora, povećanjem zaposlenosti itd. Sredstva za povećanje penzija, tvrdi Omer Efendić, bit će obezbijeđena primjenom zakona o otpisu zateznih kamata, te iz drugih izvora, a pregovori između vlade Federacije Bosne i Hercegovine i penzionera bit će nastavljeni u petak.
Zamjenik premijera Federacije Bosne i Hercegovine Jerko Ivanković-Lijanović informisao je predstavnike Saveza udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine sa inicijativama za izmjenu i dopunu zakona o doprinosima. On je pozvao predstavnike penzionera da 24. septembra ipak ne izlaze na proteste jer se radi na uspostavljanju pretpostavki da iduće godine zaista dođe do povećanja penzija. Zahvaljujući inicijativama za izmjene i dopune zakona o doprinosima i pripremom amandmana na Ustav Federacije Bosne i Hercegovine, bilo bi stvoreno oko 500.000 konvertibilnih maraka dodatnih prihoda, a što bi stvorilo pretpostavke da iduće godine dođe do povećanja penzija. Kako ističe Jerko Ivanković-Lijanović, zamjenik premijera Nermina Nikšića, ove inicijative neće donijeti promjene samo u penzionom sektoru. Ona isto tako rješava vrlo važnu situaciju u proizvodnom sektoru, da preko 130.000 ljudi koji rade u proizvodnom sektoru imaju bolju budućnost i veće plaće, a skoro 350.000 ljudi koji sada nema nikakvih izgleda da nađu bilo kakav posao, rješavanjem ove inicijative će praktično se stvoriti pretpostavke da oni dobiju posao i koji će biti bolje plaćen nego što je to situacija sada. On smatra da bi proteste penzionera trebalo organizovati ispred institucija koje budu opstruisale donošenje propisa, izražavajući nadu da u vladi Federacije Bosne i Hercegovine postoji raspoloženje da se penzionerima maksimalno izađe u susret kako bi se poboljšao njihov položaj. Ivanković-Lijanović se osvrnuo i na opterećenje na doprinosima. Tako bi opterećenje na topli obrok i prijevoz iznosilo identično kao što je sada opterećenje na platu. No ono je oko 70% ukupno. Razumijemo poslodavce koji će morati platiti nešto više doprinosa sada nego što su to plaćali prije, ali smatramo da su oni ti koji trebaju u ovako teškim vremenima podnijeti malo više tereta nego što to trebaju podnositi zaposlenici koji radi cijeli mjesec za nekih 350, 400 ili 500 maraka. Izmjenama Ustava Federacije Bosne i Hercegovine, kojima se predviđa potpuno ukidanje kantona i Doma naroda, te uspostavljanje jednodome skupštine, federacija bi postala daleko ekonomičnija, izašla bi iz dužničkog ropstva, pojašnjava Ivanković-Lijanović. Penzioneri su ukazali na težak položaj ove populacije, koja u prosjeku živi od 350 konvertibilnih maraka, što je nedovoljno za normalan život. Direktor Federalne uprave policije Dragan Lukač jutros je naložio svojim strukturama da se formira poseban odjel koji će se baviti korupcijom u pravosuđu i policiji kao i organizovanim kriminalom. Pošteđenih hapšenja neće biti ni neki politički dužnosnici. Po uzoru na hrvatski USKOK, Federalna uprava policije pokreće poseban tim koji će imati zadatak da se bavi razotkrivanjem korupcije u pravosudnim, ali i policijskim strukturama. Navodno, tim će početi raditi već u narednih nekoliko dana, a samim tim se očekuju i prvi rezultati u narednih 30 dana. Kad budemo stavili pod kontrolu ovaj segment kriminala, prije svega korumpiranosti u državnim organima, javnim ustanovama, onda ćemo mi biti u situaciji da kažemo da se možemo uspješno nositi sa organiziranim kriminalom. Lukač je na sastanku održanom u Tuzli upoznao i kantonalne policijske komesare sa stanjem sigurnosti u Federaciji Bosne i Hercegovine, te o poduzetim aktivnostima na rešavanju krivičnih dijela. U strukturi krivičnih dijela koje imamo dominiraju krivična dijela iz oblasti imovinskih delikata i ona čine negdje oko 70% ukupnog broja od ovih približno 13.000 i to je razumljivo. To su krivična djela krađa, teških krađa, razbojništava, znači svega onoga što je predmet izvršenja krivičnog djela stjecanja imovinske koristi. Ovo su podaci za prvih 6 mjeseci ove godine, a Lukač ističe da je u prošloj godini zabilježeno oko 26.000 krivičnih djela. Direktor Lukač je kazao da na sastanku nije bilo riječi o pojedinačnim slučajevima iz oblasti krivičnih djela, pa uključujući samim tim i ona koja se tiču ubistava. Kako radiotelevizija Slon saznaje, na sastanku je bilo riječi o hapšenju, odnosno pronalasku Damira Mehića zvanog Bibi, koji se sumnjiči za ubistvo Emira Džinića 22. juna ove godine i koji je u bjekstvu. Pretpostavlja se da je Mehić još uvijek na teritoriji naše države, što je dodatni zadatak policijskim komesarima da ga lociraju i uhapse. Ako je zakon rekao da istraga traje najduže 6 mjeseci, pa da se može eventualno u nekim složenim ili iznimnim situacijama produžiti za još 3 mjeseca, to ne znači da neko može voditi istragu u konkretnom predmetu 3 godine.
odakle ti pravo tužbe da to radiš. Ti si morao da okončaš taj predmet. Nema veze, pozitivno, negativno. Ukoliko ovaj tim zaživi i počne raditi neovisno od politike, sasvim sigurno će našu državu potresti afere kao što je to afera vezano za hapšenje Ive Sanadera u Hrvatskoj, a do tada sve ostaje samo na obećanjima. Postupajući po naredbama suda Bosne i Hercegovine i tužilaštva Bosne i Hercegovine, pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu u jutarnjim satima u okviru operativne akcije Osoje slobode su lišili 14 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su izvršile krivično djelo neovlašteni promet opojnim drogama. Među uhapšenima je i 31-godišnji AA iz Tuzle. Osobe lišene slobode privedene su u službene prostorije Regionalnog ureda Državne agencije za istrage i zaštitu u Mostaru, gdje će nad njima biti izvršena kriminalistička obrada, nakon čega će biti predate na dalju nadležnost tužilaštvu u Bosni i Hercegovini. Danas je u 12 sati 40 minuta od posljedica ranjavanja 9. septembra ispred ugostiteljskog objekta Royal u Tuzli preminuo 38-godišnji Kristijan Botić. Botić je, kako saznajemo, preminuo u jedinici intenzivne njege Klinike za anesteziologiju i reanimatologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla od povreda izazvanih komplikacijama koje su posljedica ranjavanja. Podsjetimo, prema prvim rezultatima sa uviđaja koji je obavio dežurni tužilac kantonalnog tužilaštva u saradnji sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, 9. septembra nakon verbalne prepirke između 38-godišnjeg Kristijana Botića i 43-godišnjeg Amira Kovačevića iz Tuzle, u ugostiteljskom objektu Royal obojica su izašla vani gdje je Kovačević ispalio nekoliko hitaca u Botića. Istraga o ovom slučaju i dalje je u toku. Prelazimo na oblast obrazovanja. Vlada Tuzlanskog kantona danas je odobrila subvenciju troškova smještaja ishrane studenata u studentskim centrima u Federaciji Bosne i Hercegovine u ukupnom iznosu od 270.000 maraka. Riječ je o 189 maraka po studentu mjesečno za subvencije troškova smještaja ishrane studenata sa područja Tuzlanskog kantona u studentske centre u Sarajevu, Mostaru i Zenici. Subvencioniranje troškova smještaja ishrane studenata odnosi se na period od 15. septembra ove do 15. jula naredne godine. Prehlade i gripe posebno su karakteristične za ovo doba godine. Njima su najčešće izložena djeca koja prvi put odlaze u vrtić i školu. Zbog toga je od izuzetne važnosti poboljšati imunitet djeteta, a evo i nekoliko korisnih savjeta ljekara kako postupiti u slučaju povišene tjelesne temperature, kihanja i kašljanja. Vrijeme kada djeca polaze u vrtiće i škole izuzetno je pogodno za širenje virusa. Dodaju li se tome hladnija jutra praćena kišom, vrijeme nastanka prehlade i gripe kod ove populacije znatno je kraće. Zbog toga je od izuzetne važnosti početkom jeseni kod djeteta podići imunitet te ga na određeni način zaštititi od respiratornih infekcija gornjih disajnih puteva koji su karakteristični za ovu doba godine. U najvećem broju slučajeva ove infekcije ne zahtijevaju strogi medicinski tretman. Mišljenja su stručnjaci. To su infekcije koje su praćene, znači, curenjem nosa, eventualno začepljenim nosom, kašljem, promuklošću i najčešće idu sa ili bez povišene tjelesne temperature. Dijete je mahom dobrog opšteg stanja, temperatura je možda blago povišena i može se, ja mislim, tolerisati dok je do 38 bez ikakvih problema. U takvim situacijama roditeljima se preporučuje uključivanje simptomatske terapije. Temperaturu je potrebno snižavati antipireticima, a higijenu nosa najbolje je održavati uz pomoć fizioloških otopina i otopina izrađenih na bazi morske soli. Djecu za vrijeme gripe i prehlade ne treba odvoditi u vrtić i školu, a prostorije u kojima boravi potrebno je češće provjetravati. Unos toplih napitaka potrebno je udvostručiti te povremeno davati vitaminske preparate kako bi se imunitet djeteta poboljšao. Znači, što više voća, svježeg voća i povrća i normalno higijena nam je ono što je jako bitno. Ne samo da se prilikom kaša i kihanja, kaša i kiše u marancu, nego nam je jako bitno i pranje ruku i dovoljan broj puta i
često pranje ruku, u stvari prijela i posejela. Vrlo je teško i osjetljivo roditelju savjetovati tačan čas kada je nužno da njegovo dijete pregleda pedijatar jer su djeca različitog imuniteta. Ipak u slučaju kada temperatura nekoliko dana ne spada ispod 38 stepeni Celzijusa, ako se intenzitet kihanja i kašljanja povećava te dijete nalazi u opšte lošem stanju, ne jede, ne pije, roditeljima se savjetuje da se obrate ljekaru. Od kraja maja, zaključno sa jučerašnjim danom, 30 osoba je oboljelo od hepatitisa na području općine Živinice, potvrdio je za radio televiziju Slon Blaško Topalović, epidemiolog u Zavodu za javno zdravstvo. Oboljeli pripadaju različitoj starosnoj strukturi, a među njima je najveći broj djece. Tako je oboljelo troje djece uzrasta od 2 do 5 godina, dvoje uzrasta od 6 do 9 godina, troje uzrasta od 10 do 13 godina i četvoro starosti od 14 do 17 godina. Kako je istakao Topalović, oboljela je jedna osoba starija od 65 godina. Hepatitis je u gastroenterologiji svaka upalna bolest jetre. Na području Tuzle za sada nema oboljelih od ove bolesti. Dodatne informacije i snimak naše emisije pogledajte na portalu rtvslon.ba, YouTube-u i Facebooku. Vijesti možete pratiti putem teleteksta. Hvala za pažnju i do gledanja.